6. oktobar, 6 najavljenih skupova i jedan, ali dovoljan razlog da se svi oni zabrane, pretnja po bezbednost. Premijer Ivica Dačić objasnio je da su postojale najave ozbiljnijeg ugrožavanja reda i mira i bezbednosti građana. Suočen sa brojnim kritikama, koje ovoga puta trpi kao ministar policije i kao premijer, Dačić odgovara da zabrana okupljanja 6. oktobra nije poraz države. Ja mislim da je ovo pobjeda za državu. Subota će biti miran dan. A setite se pre 2 godine kako je Beograd izgledao. Nećemo dozvoliti da je Beograd tako više izgledao. Dačić se osvrnuo i na kritike iz Evrope, poručujući da Brisel treba da kaže ako je to na spisku uslova za otpočinjanje pregovora o članstvu. Ako nam od toga zavisi datum otpočinjanja pregovora, nema problema. Ali koliko vidim, ne zavisi od toga. Postoje za njih krupnije teme. Znate kako, ne vidim da je to pitanje postavljeno kao uslovni Sarajevu. Podgorica ima već otvorene pregovore sa Evropskom unijom, nije održana gej parada. U Skoplju se ni ne razmišlja o tome, da ne govorim o Tirani. Da ne spominjem i mezimuće međunarodne zajednice kao što je Priština. Sa otvaranje izložbe, ali u okviru Nedelje kulture Iraka, prvi potpredsednik vlade poručio je da je obaveza države da pre svega brine o svojim građanima. Država brine o bezbednosti svih svojih građana, država brine o imovini svojih građana i država će to uvijek činiti. Da država mora da brine o svojim građanima, ali tako što će im garantovati slobodu okupljanja, poručili su brojni visoki evropski zvaničnici, kao i da Srbija nije uspela u unapređenju ljudskog prava na život i ljubav bez straha. I Sjedinjene Američke Države razočarane su odlukom vlade da 2. godinu za redom otkaže održavanje parade ponosa, podsjećajući na stav američke državne sekretarke Hillary Clinton, koja je rekla da su gej prava ljudska prava.